Želite dežurnost? Razumem, druže generale. Dežurni! Dežurni! Otvaraj. Druže generale, stanje u školi redovno. Ništa, ostavite raport. Gdje vam je komandant? Na putu, druže generale. Vraća se noćas. Stanje u školi je redovno. Dobro, ostavite sad. Pozdravite ga. Recite general Arsa Jovanović. Razumem, druže generale. Prenesite komandantu da ću sutra u 6:00 izvršiti smotru jedinica škole. Razumem, druže generale. Sutra u 6:00.